Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite centralne vesti T1 televizije. Moje ime je Saša Stojičić, na početku pregled najvažnijih vesti. U Majdanpeku danas održana sednica Skupštine opštine. Počelo prijavljivanje za mesto u Domu učenika srednjih škola u Zaječaru. Sutra, nakon vedrog i svežeg jutra, tokom dana sunčano i toplije. Jutarnja temperatura od 12 do 16, dnevna od 30 do 32 stepena. U Majdanpeku je danas održana sednica Skupštine opštine na kojoj su odbornici usvojili svih 9 tačaka dnevnog reda. Svakako najvažnija je odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Majdanpek za 2017. godinu, koji sada iznosi 1.037.553.526 dinara. Odbornici su na početku sednice usvojili dopunsku tačku dnevnog reda o formiranju nezavisne komisije za proveru građana koji su isključeni sa centralnog grejanja, koju je predložio odbornik Dragan Manojlović. Zatim je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu, po stavkama, obrazložio Miroslav Todorović, šef odeljenja za finansije, budžet i trezor. Ukupno primanje budžeta i prihodi iz ostalih izvora planiraju se u sledećim iznosima i tu možete vidjeti tabelu prihoda, znači na osnovu koje se planira, znači do kraja 2017. a na osnovu izvršenja u prvih 5 meseci, gde dominiraju prihodi i dalje od poreza na zarade koji su smanjeni za 6% odlukom izmenom zakona o finansiranju lokalne samouprave. Od većih prihoda možemo istaći da su tekući transferi, nenamenski transferi, znači ostali u iznosu od 220 miliona dinara. Što se tiče naknade za korišćenje mineralnih sirovina, tu je došlo do povećanja u prvih 5 meseci. Naime, bitno je napomenuti da rudnik bakra Majdanpek redovno izmiruje svoje obaveze, znači po UPPR-u, kako krajem prošle godine, tako i početkom ove godine. Do maja meseca su, znači, isplanirali, te prvobitnom odlukom ta sredstva su uvećana na 180 miliona dinara. Odbornik Dragan Popović jedini je diskutovao po ovoj tački dnevnog reda smatrajući da su i dosadašnji budžet i rebalans nerealni. Većinom glasova odbornika usvojen je novi iznos budžeta projektovanog na iznos od 1.037.553.000 dinara. U nastavku sednice usvojene su bez diskusije odluke o uređenju i korišćenju javnih površina na teritoriji opštine. Odbornici su dali saglasnost na izmene i dopune programa JKP Vodovod i javnog preduzeća za građevinsko zemljište i puteve. Izglasano je i rešenje o obrazovanju komisije za planove opštine Majdanpek. Usvojene su i odluke o kriterijumima za kategorizaciju opštinskih puteva i ulica, kao i odluke o njihovoj kategorizaciji. Izmenjena je i dopunjena odluka o uspostavljanju saradnje između opštine Majdanpek i grada Fokšanj u Rumuniji. Usvojena je i dopunska tačka dnevnog reda o formiranju petočlane stranačke mešovite komisije za proveru onih građana koji su se isključili sa centralnog grejanja, a još koriste ove usluge. Na predlog Komisije za kadrovska pitanja, odlikovanja i druga javna priznanja, odbornici su usvojili imenovanje Uroša Vuletića, profesora fizičkog iz Majdanpeka, za direktora Narodne biblioteke na period od 4 godine. Sa mesta zamenika predsednika Upravnog odbora Turističke organizacije Majdanpek razrešen je Nenad Radaković, a imenovan Saša Janošević. Došlo je do smene na rukovodeće mesto u turističkoj organizaciji. Umesto Petra Jovanovića, koji je dao ostavku, novi direktor je Predrag Radaković, diplomirani pravnik iz Donjeg Milanovca. Zbog imenovanja Saše Librića za VD direktora komunalnog preduzeća u Donjem Milanovcu, određena je kraća pauza za konsultacije, pošto je izneta primedba da Librić nema sedmi stepen obrazovanja, ali je nakon pauze usvojen i ovaj predlog. Prema konkursu koji je raspisalo Ministarstvo prosvete, juče je počelo prijavljivanje za mesta u Domu učenika srednjih škola u Zaječaru. Budući srednjoškolci mogu se prijaviti do 17. jula, a kapacitet doma je 270 učenika.
Dom učenika srednjih škola u Zaječaru juče je počeo da prima prijave učenika koji žele da budu smešteni ovde i do sada spisak broji stotinak đaka. Redosled kandidata formira se na osnovu uspeha ostvarenog u prethodnom školovanju i socijalno-ekonomskog statusa porodice. Internat će primiti 180 devojčica i 90 dečaka i oni će biti raspoređeni na 3 sprata. Kao i svake školske godine, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja raspisalo je konkurs za prijem učenika u domove učenika srednjih škola. Naš kapacitet doma je 270 učenika. Deca konkurišu, znači, od 4. do 17. jula. To je prva raspodela. Druga raspodela je od 21. do 25. avgusta i to je za osetljive društvene grupe. Dom učenicima obezbeđuje smeštaj, ishranu i vaspitni rad sa učenicima kroz ostvarivanje programa vaspitnog rada i kroz organizaciju slobodnog vremena kroz razne učeničke aktivnosti. Pojedini roditelji već su razgledali prostorije doma. Mogu da vam kažem na prve utiske da su odlični i što se tiče ljubaznosti i pedagoga i osoblja. Upravo smo prošli sobe, pogledali smo smeštaj, uslove smeštaja, zadovoljan sam i ja kao roditelj, a zadovoljan je i sin. I budući stanovnici internata poželjeli su da upoznaju mesto u kome će provoditi naredne školske dane. Imam neke prijatelje koji su ovde, koji su stari, koji su došli pre nekoliko godina i kažu da je baš lepo zato što upoznaju nove drugove. Sa decom koje budu primljena svakodnevno će biti 11 vaspitača, a bit će isto toliko vaspitnih mešovitih grupa sa po 25 učenika. Sutra na Fakultetu za menadžment u Zaječaru ističe rok za prijavu budućih studenata. Polaganje prijemnog ispita je u petak, 7. jula, i počinje u 12 sati. Upis studenata na prvu godinu studija počinje 11. i trajeće do 21. jula. U okviru ovogodišnjeg programa Ministarstva omladine i sporta Mladi su zakon, na sajtu grada Zaječara objavljen je konkurs za omladinske volonterske projekte na području Zaječarskog i Borskog okruga. Tim povodom će u petak, 7. jula, u Izviđačkom domu na Kraljevici biti održan sastanak sa zainteresovanima za ovaj konkurs i potencijalnim učesnicima u ovom programu. Početak sastanka je u 12 sati. A u nastavku pogledajte pregled vesti iz zemlje i sveta agencije FONET. Srbija neće menjati spoljnu politiku. U proteklih 5 godina uspela je da izdrži sve pritiske i ostane na evropskom putu, a da ne pokvari odnose sa prijateljima, pre svega Rusijom i Kinom, poručio je ministar Ivica Dačić. Serija razgovora o promeni ustava koju je najavio predsednik Aleksandar Vučić mogla bi da počne već na jesen, saznaju novosti. Sjedinjene Države zatražile su hitan sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojem će tema biti Severna Koreja. Hrvatsko ministarstvo spoljnih i evropskih poslova saopštilo je da Hrvatsku ne obavezuje odluka arbitražnog suda o graničnom sporu sa Slovenijom. Vi dalje pratite centralne vesti i T1 televizije. Ako ostanete sa nama i posle reklama, saznaćete. Kada će biti održana izložba radova polaznika prve škole tkanja na Rumulijani? I kako protiče škola plivanja na Zaječarskom bazenu? T-Kart vredi jer se njome štedi. Akcija za korisnike kartica od 4. do 8. jula. Mleko Vedro 2,8%, 1 litar, 74,90. Kafa C 100 grama, 84,90. Krompir 29,90. Limun 159,90. Crni luk 29,90. Teki Janka, najpovoljnija porodična kupovina. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Nacionalni park Đerdap.
Spoj vremena i prirode na kopnu i vodi, najveći nacionalni park u Srbiji. Kako stići? Magistralnim ili regionalnim putevima, Dunavom, biciklom, Eurovelom 6 ili pešice. Krstarenjem Dunavom upoznaćete lepotu rečnih obala, prirodne fenomene, spomenike kulture ili u centru za posetioce sa eksponatima koji na najbolji način predstavljaju prirodne i kulturne vrednosti Đerdapa. Turistička organizacija opštine Majdanpek. Konačno i kod nas. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Program potiče iz Istočne Azije i primenjuje se u 50 zemalja. Neka vaše dete postane najbolja verzija sebe. Upis je u toku. Broj polaznika ograničen. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Prva škola tkanja koja je organizovana u Zaječaru na Felix Rumulijani završena je danas. U septembru u Radulbegovom konaku devojčice će imati priliku da pokažu šta su naučile, a osim tkanih predmeta biće izloženi i njihovi likovni radovi. Škola tkanja Istkati budućnost počela je sa radom na arheološkom lokalitetu Felix Rumulijana pre 20 dana. U ovu školu prijavili su se uglavnom devojčice koje su želele da izuče ovaj tradicionalni zanat. Na početku mi je bilo malo dosadno, ali kad smo počeli da pravimo šare i svašta drugo, onda mi je postalo zanimljivo i napravila sam sve i svašta. Nekako sam već bila upoznata sa ovim tkanjem, zato što je moja mama tkalja i nije mi ni u jednom trenutku bilo dosadno. Meni se dopalo to što sam naučila da tkam i ja mislim da je to lepo, što svi, to svi trebali bi da znamo. Ja sam uradila jedan šal i više torbica i nastavit ću i dalje da radim, sviđa mi se veoma. Jako lepa organizacija, jako mi se sviđa što je na Felix Rumulijani. U školu tkanja prijavilo se 50 zainteresovanih, međutim, pošto je broj razboja ograničen, školu je završilo 10 polaznika. Interesovanje je bilo izuzetno, što daje nadu da će se ovakvi projekti nastaviti i proširiti na nivou cele Srbije. Saznajemo od etnologa Suzane Antić. Pravili smo jedno divno vreme, sređivali sa školama, sa đacima, sa koleginicama iz drugih gradova, sa poznanicama, sa udruženjima i ovo je i bio cilj celog ovog projekta da radimo i dalje. U septembru u Radulbegovom konaku, pored organizovane izložbe, bit će izloženi i likovni radovi polaznika prve škole tkanja. Bogat sportski blok počinjemo lepim vestima. Na evropskom prvenstvu u powerliftingu, čučnju, bench pressu i deadliftingu, koje je održano u Poljskoj, za reprezentaciju Srbije nastupilo je 8 takmičara powerlifting kluba Knjaževac, 4 u muškoj i 4 u ženskoj kategoriji. Njih osmorom osvojilo je 10 zlatnih medalja, 2 srebrne i 3 pehara. Na takmičenju je učestvovalo oko 350 takmičara iz 20 zemalja, a odlazak na ovo takmičenje pomogao je Sportski savez opštine Knjaževac i opština Knjaževac. Između grada Zaječara i grada Pirota 7. oktobra biće održano takmičenje pod nazivom Sportski izazov organizacije Olimpijskog komiteta Srbije uz podršku sponzora i lokalnih samouprava. Na sastanku koji je održan tim povodom, a kome su prisustvovali Milan Pavlović i Dejan Kozlina ispred Olimpijskog komiteta Srbije i Milan Stanković, pomoćnik gradonačelnika Zaječara za omladinu i sport, dogovoreno je da se sportski izazov organizuje u Zaječaru. Također je istaknuto da će na popularnim lokacijama u gradu biti instalirane bine na kojima će biti organizovana nadmetanja u različitim vežbama spretnosti i u sportskom znanju, a u svemu će aktivno učestvovati i naši olimpijci.
Ivandanski turnir u malom fudbalu i ove godine biće održan u Gradskovu u petak 7. jula. Turnir počinje u 10 sati od kada je moguća i prijava ekipa. Prema rečima organizatora, uveče nakon turnira biće održana i tradicionalna igranka pod vedrim nebom u centru sela. U slučaju kiše, odnosno loših vremenskih uslova, igranka će biti organizovana u Domu kulture, navode organizatori. Također u petak zakazan je i tradicionalni fudbalski susret između ekipa Mršavih i Debelih. Ovo će biti 65. susret ove dve ekipe. Utakmica će od 19 sati biti odigrana na fudbalskom terenu Lepenski vir u Donjem Milanovcu. Organizator je mesna zajednica Donji Milanovac uz pokroviteljstvo opštine Majdanpek. Škola plivanja na gradskom bazenu u Zaječaru počela je pre nekoliko dana i tokom ove sezone mali Zaječarci učiće osnove plivanja u 4 grupe. Najbrojnija su deca uzrasta između 5 i 6 godina i sa njima će raditi 4 instruktora. Ovogodišnja škola plivanja na Zaječarskom bazenu počela je sa radom 1. jula i prema iskustvu dužem od dve decenije, instruktor Ivan Tošić kaže da je potrebno desetak dana da se deca opuste u vodi i proplivaju. Nakon toga sve ide mnogo lakše. Imamo popunjene tri grupe već, imaćemo četvrtu, negde oko otprilike 10. avgusta bi trebalo 10. 12. da krene ta četvrta grupa, ako sve bude išlo po planu. Prva, evo vidjeli ste sada, imamo nekih 40 polaznika. Boga mi uzrast od 5-6 godina, pa ih ima i starih. Mališani su podeljeni u žensku i mušku grupu, a sa njima su u bazenu 4 instruktora plivanja. Meni je ovdje baš lepo, puno se družim i dosta toga naučim. Bez obzira što znam onako malo da plivam, ovdje još bolje učim. I ovdje sam došla da naučim da plivam. Ovdje smo učili, pljeskali smo nogama, plivali smo, gnjurili smo. Pa družimo se, pa se sunčamo i tako. Nije teško da se nauči da plivaš, prosto je. Svidjelo mi se i lako ću da naučim da plivam. Teško je da se pliva, ali ko može da nauči, ko je već ušao u fazon, onda može. Napredovanje deteta je individualno i zato stručnjaci savjetuju roditelje da ne požuruju decu. Ništa na silu, jednostavno ako voli vodu, treba jednostavno da ih oslobode straha ukoliko postoji, da im daju ta pomagala sa kojima će oni da se osjećaju sigurni u vodi i to je najvažnije, da provode vreme u vodi. Kada to bude oni savladali, onda smo mi tu, kada napune 6 godina, 6-7, posle nama je vrlo lako kada kod njih ne postoji strah ili u nekoj meri, nekoj manjoj meri. Za plivanje se obično kaže da je jedan od najzdravijih sportova jer aktivira celokupnu muskulaturu tela, stiče se kondicija, a telo se ujedno relaksira. Zato je važno da ga deca od malena zavole i u njemu uživaju. Sutra sunčano i još toplije, kažu meteorolozi. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U istočnoj Srbiji u četvrtak nakon vedrog i svežeg u dolinama i kotlinama i maglovitog jutra, tokom dana sunčano i još toplije. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar tokom dana u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura od 12 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 30 do 32.
Pratili ste centralne vesti T1 televizije za sredu 5. jul. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno večer uz naš program.